ovo lijepu našu uzrečicu Bogu hvala. A mi ćemo pogledati jednu izložbu, fotografija Put sandala o životu svetog Nikole Tavelića. Mogu ja. 15 fotografija autora Jasmina Fazlagića prikazuje put svetog Nikole Tavelića, prvog hrvatskog kanoniziranog sveca, od njegova rođenja u Šibeniku preko misijskog djelovanja u Bosni pa do Jeruzalema i njegove mučeničke smrti. Fotografije su snimane potkraj rujna prošle godine u Šibeniku i okolici u organizaciji Samostana svetog Frane i Hrvatskog nacionalnog svetišta svetog Nikole Tavelića. Ova izložba ima simboličan naziv Put sandala. Od relikvija svetoga Nikole Tavelića i njegovih trojice drugova nemamo ništa, nego nam je ostala jedna uspomena, a to su njegove sandale. U samostanu svetoga Frane u Šibeniku, u starim knjigama, od davnine vodi se evidencija inventara svih predmeta ili svega onoga što samostan ima, a među stvarima se spominje da se čuva i obuća svetoga Nikole Tavelića. Evo, ta obuća se do dana današnjega čuva u našem samostanu. Povijesni dokumenti pokazuju da je Nikola rođen u šibenskoj plemičkoj obitelji. Djetinjstvo mu je obilježilo druženje s Franjevcima, uživao je u njihovu pobožnom pjevanju i zaneseno slušao priče o Isusu iz Jeruzalema. Mogao je poći, ne znam, u neki časniji red, da tako kažem, gdje neće se puno morat mučiti, ali je ušao u red siromaha svetoga Frane, koji je za to vrijeme dosta radikalno živio i imao vrlo stroga pravila. Pošao je u misije, dakle, osim toga još teži način života bira i na koncu svjesno bira smrt samo da bi drugome donio istinu i ljubav Kristovu. Pošao je u Bosnu i tu je poboravio, dakle, 12 godina kao misionar u Bosni i dakako kasnije je krenuo u svetu zemlju. I u svetu zemlje, dakako, tu je bio još nekoliko trojicom ljudi kojima je, dakle, išao u takozvani konkretni pokušaj stanovitog evangeliziranja islamskog svijeta, posebno vlastodržaca i tako to, nije uspio. O njegovom misijskom djelovanju znademo, eto, taj završetak, odlazak pred kadiju, propovjed i slučaj koji je završio mučeničkom smrti. Nakon mučeničke smrti u Jeruzalemu trebalo je proći gotovo 6 stoljeća da Nikola Tavelić bude proglašen svetim. Svečana ceremonija priređena je 1970. u Rimu. U samom Rimu ta proslava koja je bila, dakle, okupila je golem broj naših ljudi iz inozemstva, sa svih kontinenta. I to je prva, recimo, ajmo reći, veliki, recimo, pohod u inozemstvo tada. Divimo se mnogim svecima i svetome Frani, i svetome Anti i tako dalje, ali i sveti Nikola Tavelić također se stavlja u red tih velikih svetaca upravo kao taj jedan gorljivi propovjednik, jedan zaljubljenik, ajmo tako reći, u riječ Božju. Kada je primio tu istinu, on tu istinu jednostavno mora prenijeti drugima. Dijete naše krvi, misionar Bosne, misionar svete zemlje, prvi mučenik, prvi proglašeni svijetu srpskog naroda. Spasitelj naš, dakle, Isus Krist je rekao, tko ustraje do kraja, taj će se spasiti. A Nikola je ustrajao do kraja i to doslovno, kao naš spasitelj, dajući svoj život za bližnjega, tako je učinio, evo, isto i Nikola Tavelić. On je svoj put doveo do kraja stopivši se u plamenu Božje ljubavi. Podnio je okrutnu smrt i umro ne mrzeći, nego ljubeći i opraštajući.